Znači, dobrodošli na kanal Jueko televizije i još jedno izdanje emisije Lice Subotice. Svi oni koji su gledali emisiju prošle nedelje imali su priliku da vide šta se sve dešavalo od velikog požara koji je izbio na Interkordovom terenu 21. augusta. Imali su priliku i da čuju predstavnike naše gradske vlasti kao i stručnjake iz sveta životne sredine o tome koliko je veliko zagađenje. Mi ćemo u današnjoj emisiji isto govoriti o zagađenju i o tome šta će da se preduzme kako se ovakve situacije više ne bi dešavale. Moje i vaše gošće večera su Snježana Mitrović iz Udruženja Teras. Dobroveče. Dobroveče. I Olga Lompar, diplomirani inženjer tehnologije i Zavoda za javno zdravlje. Dobroveče. Dobroveče. Pre par dana je zasedao Gradski štab za varedne situacije i tada su doneti neki zaključci šta treba da se uradi. Ono što najviše naše gledaoce u stvari zanima jeste kako je zagađenje zemljišta. Šta su vaše analize pokazale? Na sednici Gradskog štaba su prezentovani rezultati ispitivanja zemljišta uzorkovani 17. septembra na četiri lokaliteta. Ispitano je zemljište uzrkovano na placu Interkorda i na obodu tri lagune između Interkorda i gradske deponije. Ono što mogu da kažem da su uzorci uzeti iz površinskog dela zemljišta, znači to je do dubine od negde 50 cm i da su stvarani kompozitni uzorci, znači iz 20 uzoraka je formiran po jedan uzorak. Deo ispitivanja radila, su radile laboratorije Zavoda za javno zdravlje u Subotici, a deo uzorka je dostavljen u Gradski zavod Beograd, gde će biti ispitivanja organskih polutanata. Nažalost, rezultate tih ispitivanja još ne imamo. Ono što, što je i prezentovano na sednici Gradskog štaba, to ću i sada da ponovim. Znači, laboratori Zavoda za javno zdravlje Subotice su izvršili ispitivanje zemljišta na 30 parametara. Ispitivanja su ukazala na visoke koncentracije određenih metala. Htela bi da skrenem pažnju da su vrednosti u velikom broju iznad graničnih vrednosti propisane važećom zakonskom regulativom. Vrednovanje rezultata je vršeno na osnovu dva važeća pravilnika i e, ovaj, ova uredba koja praktično e, analizira i prati kvalitet zemljišta, odnosno propisuje na koji način se zemljište ana, e, ispituje i vrednuju dobijeni rezultati, ona propisuje i granične vrednosti za e, potrebnu remedijaciju. Znači, ukoliko vrednosti ispitivanja prevazilaze određene granice, neophodno je izvršiti remedijaciju, rekultivaciju ili sanaciju tog terena. Naši rezultati ispitivanja su pokazali da na lokalitetu Interkorda su povišene koncentracije, znači iznad maksimalno dozvoljenih, za, govorit ću prvo o metalima, za kadmijum, za bakar, živu kobalt i antimon, dok su vrednosti za cink i ukupan hrom iznad vrednosti koje su, za koje je potrebno izvršiti remedijaciju ili rekultivaciju toga zemljišta. Što se triče oboda tri lagune, kod lagune jedan, praktično su povišeni e, skoro svi, odnosno za sve, sve tri lagune su povišene veoma koncentracije svih metala, olova, kadmium, bakra, cinka, roma, nikla, arsena, žive, kobalta, barijuma, molibdena, antimona i arsena s tim da su vrednosti za cink, hrom, olovo i u trećoj laguni za arsen iznad vrednosti ko, zbog kojih je potrebno izvršiti remedijaciju toga terena. Znači, moram reći da je zemljište zagađeno, da su ovi elementi, ovi metali koji su ovde detektovani, uglavnom potiču verovatno sta, su staro zagađenje, znači da su rezultat zagađenja zemljišta na toj lokaciji se nalazila nekada kožara, jugo koža, garled, ne znam tačno kako su se zvala ta preduzeća, ali ovo zagađenje ukazuje na staro zagađenje. Što znači se, na istorijsko zagađenje, na istorijsko kako se jeste, kaže. Jeste. Osim toga, mislim da je neophodno reći, da je povišen, povišeno nisu i rezultati ispitivanja određenih organskih parametra. Tako da se očekuje da će i beogradski rezultati ukazati na prisustvo nekog organskog zagađenja. Ono što bi posebno skrenulo pažnju je da su veoma visoke koncentracije fosfora, ukupnog fosfora, što mislim da je važno reći, imajući u vidu generalno stanje životne sredine i uticaj mogući i na ostale Prirodna dobra, znači ne, neposredno blizina Palićkog jezera i ovako visoke koncentracije fosfora u zemljištu mogu, biti, vrlo, mogu negativno veoma da utiču i da izazivaju samo povećane šansu za eutrofizaciju. A, rekli ste da je konkretno fosfor, ali pretpostavljeni svi ostali e, metali, pošto u pitanju istorijsko zagađenje negativno utiču e, na okolinu, tako, da, na prirodu da. i na zdravlje ljudi. Da li možete, koliko je u vašem domenu, da, da nam kažete kakav bi to moglo imati uticaj? Jer su ipak stanovnici prozivke Aleksandrova, ali čak i do centra grada u pojedinim momentima je mogao da se oseti taj dim e, tokom septembra. Što se dima tiče, nažalost, ne mogu da kažem ništa značajno, pošto u tom trenutku je trebalo da se vrše ispitivanja, ispitivanja kvaliteta vazduha. To su praktično emisijona ispitivanja. Takva ispitivanja, nažalost, Zavod za javno zdravlje ne radi, ne imamo tehničkih mogućnosti za tako nešto. A što se tiče ovog zagađenja koje je ovde konstatovano, zagađenja zemljišta, ono prvenstveno negativno utiče, odnosno može da utiče na podzemne vode. Spiranjem sa ovog terena, zavisno opet i od oblika u kome se ovi metali nalaze i od uslova sredine, kada se steknu, nažalost, nepovoljni uslovi, tada ovi svi polutanti mogu dospeti u podzemne vode, a naravno po principu spojenih sudova i u jezero Palicu. Gospodin Mitrović, tu posle 21. augusta, te negde početkom septembra, građani su nas zvali, ali konkretno zvali su i Arkus Center prema e, mojim informacijama. Šta ste vi e, radili kada ste čuli od građana? Ba, mogu da da kažem, se guše, da slobodno mogu tako kažem. Mogu da kažem, zvali su i u Udruženje Teras i u regionalni mm -hmm. Arcus centar. Ja sam se vratila negdje polovinom, jeli, 20. augusta je to bilo, a ja sam se vratila negdje oko 10. septembra sa odmora. I počela sam već tada da zovem i u lokalnom samoupravu, u službu za zaštitu životne sredine i u Zavod za javno zdravlje i inspekciju. E, pratila sam u medijima da se, šta, koja e, saopštenja se izdaju, odnosno izjave e, čelnika lokalne samouprave, ali ono što je nedostajalo jeste što Kada će dim prestati, znači kada će uh, biti uzrok uh, tog dima saniran i to je bio najveći problem da nismo znali kome da se obratimo. Uh, na kraju, znači posle desetak dana sigurno ovaj, kucanja na različita vrata, pozvala sam uh, gradonačelnika Modesta Dulića i jednostavno zamolila ga da upriličimo jedan sastanak i da vidimo kada će taj dim prestati da dimi. Odmah 20. septembra, znači dan po pozivu, imali smo jedan sastanak u lokalnom samoupravi gdje su učestvovali iz, kod gospodina Čengerija i službe za zaštu životne sredine iz kontakt centra gdje sam ja predočila da je mjesec dana predugačak period, da se stvarala već i panika kod ljudi, dezinformacija i da nije dovoljno sporadično davati izjave u medijima, nego da je jednostavno neophodno u takvim situacijama davati i zvanična saopštenja što češće i u kontinuitetu. Tada sam spomenula i štab gradski štab za vanredne situacije. Ja sam bila član kao predstavnik nevladinog sektora 2008. godine. Tada, to je bio kroz jedan projekat USAID-a, tada sam isto rekla kada se formirao ta, taj štab da je neophodno da članovi štaba budu ne samo nevladine organizacije nego i mediji. Prošle godine o, gradskom a, odlukom smanjio se broj članova I nema više predstavnika nevladinih organizacija i medija. Ja smatram da je to na neki način jedan propust koji bi se mogao nadomjestiti sa, koliko sam ja upoznata sa gradskom odlukom, trebalo bi da se informiraju stručni timovi u koje bi se uključili stručnjaci Bilo da su u pitanju ovako neke institucije, fakulteti, nevladine organizacije, tamo je napisano kao organizacije i preduzeće i smatram da je veoma važna tu uloga medija. Ja ću se vratiti na 90. godine. Ja sam došla iz jednog grada industrijskog kao što je i Subotica, iz Tuzle. Imali smo i termoelektranu, ali smo vrlo često imali zemljotrese. Subotica je za ovi 20 godina na svu sreću imao samo jedan zemljotres, a dva puta smo imali, a, kada sam ja radila na Jueko radiju, ovakoj, da kažem, a, ekscesne situacije ekološke sa azotarom i zorkom. Tada je Sjeverno-Bački okrug imao veoma važnu ulogu. I sjećam se da sam načelniku rekla da moraju u tim momentima da reaguje radio stanica, to je radio Subotica bila, pored Jueka, tada su bile samo dvije radio stanice. Znači, ali prije toga mora da se obavesti građanin, da on zna u takvim vanrednim situacijama kako da se ponaša, od koga da čuje gdje da ide. Jer, na primjer, u Tuzli je bio problem vjetra kada je hak tadašnje hemijske industrija, kada je hlor počeo da curi, svi su išli van o, o, Tuzle prema toj fabrici. Ali slušajući o, radio Tuzlu, Vraćali su se i išli su potpuno u suprotnom ovaj, smjeru. E, isto tako, bilo da je u pitanju zemljotres, odmah se uh, uključivala noću radio Tuzla, svi smo sjećam se uh, sjedili pored uh, tranzistora ili u kolima i čulo, uh, slušali smo saop, zvanično saopštenje lokalne samouprave. Tako, čini mi se da to nedostaje i sada. Ja sam i na tom sastanku uh, rekla da bi u ovakvim situacijama, da li je to pitanje, da li je to varedna situacija ili ne. Ja, neki stručnjaci, nažalost, mnogi stručnjaci ne žele u javnosti da govore. Znači, i to je jedan poseban problem. A da li možemo reći da je ovo bila svojevrsna ekološka katastrofa? Na svu sreću, evo, paola nam je kiša, led, mislim, dolazi malo hladnije vreme i to se sanira, jer je to neki hemijski proces koji se odigrava posle požara ako se ja ne varam. Jer građanima nije bilo jasno šta to dimi. Mi smo pokušali da im objasnimo koliko smo mogli, ali... Ali, uh, znate ali na šta? Osnovu, samo toliko da kažem, na osnovu zakona o vanrednim e, situacijama. Upravo to. Znači, to je toliko lepo razrađena uh, zakonska uh, regulativa. Postoji definicija. I šta je uh, vanredna situacija? Onog prvog momenta, mislim da bi to trebalo da, da je bio... Uh, tehničko-tehnološki udes. Znači, to je u svakom slučaju bilo. E sad, da li je sutradan trebalo proglasiti vanrednu situaciju ili nije, to stvarno nije na meni da govorim, ali potpuno se slažem sa ovim što je Snježa rekla. Nekada je postojao i taj centar za obaveštavanje i uzbunjivanje, postojala su sredstva za javno za, za informisanje koje su u tome aktivno učestovala. Osim toga, bila je i civilna zaštita u krajnjoj liniji na osnovu gde su ljudi bili angažovani i obučeni i znali kako da se ponašaju na mestima gde dolazi do eventualnih akcidenata. Upravo to zakon o vanrednim situacijama, mislim, i propisuje da se ponovo angažuje ta ovaj, civilna zaštita. I zašto, je zašto stalno govorim nevladine organizacije ili ekološke organizacije se ovaj, uključe? Zato što na neki način uh, i one mogu ili kroz stručnjake ili da angažuju, uh, uh, da pozovu građane. I nema mogu vam reći ovo na neki način vatreno krštenje. Uh, jednostavno, možda smo i mi donekle uh, zatajili, ali uh, zašto? Nas građanika su zvali, uh, moju koleginicu koja ima također uh, radi u, u ekološkoj organizaciji, onda su rekli pa uradite nešto, ali i mi sami ne znamo šta da uradimo. Ako mi zovemo i medije, i zovemo uh, inspekciju, i uh, lokalnu samoupravu, uh, šta je to što mi možemo da u, ovaj, učinimo korak više? Međutim, sad iz ove perspektive, možda smo trebali mnogo ranije e, da odreagujemo. E, evo ja, znači, posle tih 15 dana, e, možda sam odmah na početku trebala da, ajde, uslovno da kažem, ovaj, dođem do e, grada načelnika. Ja sam i na konferenciji za novinare rekla, ja imam e, na neki način opravdanje prema tim čelnicima koji su juče došli, ali e, nemamo opravdanje za ljude koji godinama rade tamo, koji su možda i trebali da znaju uh, ili možda aktiviraju taj uh, gradski štab za mladene situacije. Ja ne znam šta bi drugo Da li, moga... kako znati, da li da se pravi panika ili da se ne pravi panika. Mi Upravo, smo imali dosta informacija o tome, ja sam isto pričala i puštali smo ono, naravno, uh, da znaju da je u pitanju zagađenje, da je dimništete, ali opet ne možete da pravite paniku ako... Nije proglašena varitna situacija nešto. Upravo to, ko je tu zatajio? Ja kažem, ajte, neka nam ovo stvarno bude uh, jedan primjer šta od sada da radimo. Da, da li je to MUP koji treba da uh, kaže da li je to varitna situacija? Dobro, mi imamo sad uh, štab, ali ja ne znam i ko poziva štab da se uh, sastane danas, sutra. Ako, evo, isti primjer, imamo predsjednik štaba ovo, ovaj ili pozar. gradonačelnik. Da. E, ali, da li je taj požar koji je taj dan, Evo, sad da se ponovi, ne daj mm -hmm. Bože. Da li taj gradski štab treba da zasjede ili ne? Znači, to je pitanje sad. Ja ne znam. Da li se da ja se mi ponovo obratimo Požar je bio saniran. Međutim, ono što je bio problem, upravo što je gospođa Lompa rekla, istorijsko zagađenje i dolazilo je do te hemijske reakcije. Da li možete eh, građanima da objasnite eh, da li znate, zbog, jer temperatura tla je oko 40 stepeni, zbog pa, čega je dolazila do temperatura dr. uzoraka, u, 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 odnosno u vreme uzorkovanja je bilo do 20-21 Znači, to su, bili, to su bile temperature zemljišta. Ono što smo mi čuli na tom štabu, to je da praktično postoji jedan, jedna tampon zona između te površine. Na samoj površini, to su u stvari lagune gde se dugin iz godina odlaže mulj se urazi za prečišćavanje otpadnih voda. Znači, aktuelno ili da kažem sa starog uređaja za prečećavanje otpadnih voda. Prema tome, na površini tih laguna koja se osušila, tu je izrasla trska i verovatno se taj deo zapalio, bar tako je bila informacija na, na ovom štabu. Navodno, ispod te površine još uvek tinja, dakle, postoji žar i, i usle toga se taj požar praktično, odnosno dim, prenosi sa jedne na drugu lokaciju, izuzetno ga je teško sanirati, zato jer je nepristupačno. Znači, koliko smo mi informisani, gasilo se i vodom, i zemljom, i peskom, tako da se nadamo da je bar taj deo sada odrađen. Ja nemam informacije da li je to u potpunosti sanirano. Ali dobro je, ako sam ja dobro čula u medijima, da će se uraditi jedan projekat, jer to mora da se sanira. Ja mislim da je to da. vrlo ozbiljan problem i da će zahtijevati ozbiljna financijska sredstva. Sigurno. I mislim da ja poštujem naše stručnjake, međutim ovo je situacija gdje treba da se veće da. institucije uključe, U svakom slučaju iziskao jedan multidisciplinaran pristup, jedno kompleksno ispitivanje. Ovo, ovo ispitivanje je bilo samo ad hoc. Znači, za tako jednu studiju, odnosno projekat za remedijaciju, neophodno je kompleksno ispitivanje kako e, lokaliteta koji je znači, za remedijaciju, tako isto i podzemnih voda i na osnovu svega toga se vrši, praktično izrađuje taj projekat. Ono što, što literatura kaže, tu su troškovi, o, mislim, mogu biti ogromni, od 50 do 1000 eura po kubnom metru zemljišta koje se sanira, odnosno čija remedijacija je potrebna da se uradi. Tako da to sigurno iziskuje kompleksno ispitivanje, da se normalno radi samo onaj deo koji je neophodan. Da li možemo, gospodin Lompar, da kažemo možda da je ovo vrh ledenog brega? Jer taj požar je uzeo, zapalio se tamo. Došlo je do požara u tom reciklažnom centru i požar je saniran, međutim došlo je do drugog problema koje je nastalo zbog istorijskog zagađenja upravo zemljišta. Koliko mi takvih istorijskih zagađenja možda imamo, a da ni ne znamo? Nažalost, imamo sigurno mnogo, zato jer je Subotica bila industrijski veoma razvijen grad. Danas e, industrije nema, ali su ostali ti lokaliteti, znači te fabrike, uglavnom napuštene, nisu izvršene, e, nisu konzervirani praktično ni ti objekti, ni je izvršeno, bar po, po mom saznanju da se ogradim, e, nikakva rekultivacija tih terena, tako da verovatno ima starog zagađenja. E, bio je to i ali Zorka i Zorka. Dakle, e, vazna hemijska industrija i, i galvanizacija koje su vrvatno najgore sad se sebeđivače. Sada ste me na priču o piralenu koja je bila pre nekoliko godina. I onda kad je to buknulo, e onda su odlučili da saniraju taj problem da, i da. da ga, tako kažemo, sklone na propisan način. Da li nama Očite... mora ovako nešto da se desi da bi delovali? Ali očito da, evo jedan prijedlog za lokalnu samopravu, da se uradi taj jedan katastar uh, ozbiljnih zagađivača u našem gradu. Znači nisu to samo aktuelni zagađivače, uh -huh. nego i stara zagađenja su zagađenja. Upravo tako. A nije bila ideja u lokalnoj samoupravi da se pravi katastar jeste, zagađivača? Jeste, bilo je, ali ja ne znam dok se stiglo s tim. Mitrić, pa zato kažem, može... mi, ja ne znam, mislim, mm -hmm. mi smo radili uh, lokalni ekološki akcijni plan gdje smo, uh, između ostalog, radili smo i uh, reviziju pa malo smo u tome i uh, zasali, ali smatram da treba jedan stvarno ozbiljan katasar uh, zagađivača da se uradi i tu trebaju određena sredstva maksimalno stvarno treba da se iskoristi donacije Evropske unije da lokalna samouprava preko Lera uradi što se kaže onako ozbiljne projekte mi sigurno možemo jednim dijelom od Evropske unije za takve stvari dobiti određena sredstva jel' to naša lokalna samouprava ne može sama isto tako Opet, kažem, ne mogu, ne, nisam stručnjak u toj oblasti, ali ovako kad se nešto dešava, bilo je riječ o tome da se ne može prići žarištu. Pa mislim, ako, je, ako se proglasi da je vanredna situacija, pa gorilo je tamo i planina i krš, pa su uh, helikopterima se uh, gasile, ne vidim razloga da se ne pozovu i uh, već kako se dove, zove taj republički uh, štab Zem. za vanredne situacije, pa u krajnjem slučaju tu je i fond za vanredne situacije koje može da, da određena sredstva. Gospod Lompar, kako biste ocenili kvalitet zemljišta u Subotici? U skladu sa ugovorom o monitoringu parametara živote sredine, radili smo ispitivanje zemljišta u Subotici na deset lokaliteta kod vodozahvata 1, vodozahvata 2, okolina bunara u Aleksandrovu, ispred bivše kožare, znači baš tu na Senčenskom putu 150, industrijska zona Mali Bajmok, industrijska zona Aleksandrovo, zapadna obala jezera Palić zatim Čantevir industrijska zona i okolina Azotere i Azohema. To je bilo tih deset tačaka gdje smo vršili isto, na isti način da se ne ponavljam ispitivanja znači, kompozitnih uzoraka. Rezultati su, evo ovako, znači kod tri uzorka zemljišta prisutan je povišen sadržaj metala. Rezultati su, Ispitivanje zemljišta kod vodozahvata 1 ispred bivše kožare ne odstupaju bitno od rezultata koje su vrađene i prethodne godine. Znači, jedan deo e, lokaliteta je zadržan e, kao i prošle godine, a neke smo nove une, uveli zbog, eto, zbog toga što je potrebno pratiti i na drugim mestima kvalitet zemljišta. Kod vodozahvata 1 je visoka koncentracija bakra i hroma to je verovatno posljedica industrijskog zagađenja neorganskim solima hemijske industrije Zorka koja se nalazila neposredno pored vodozahvata 1. Povišene koncentracije arsena na istom lokalitetu verovatno su posljedice prečišćavanja, odnosno pripreme vode za piće i uklanjanja arsena iz vode kod platoa ispred nekadašnje fabrike Kožare, znači to je na Sencijanskom putu, ne unutar lokacije koja je sada bila razmatrana, nađene su visoke koncentracije bakra, hroma, nikla i cinka. Znači već je to ukazivalo na, na staro zagađenje. Dugi niz godina znači se nalazi ovde pogon kožare, panonija i tu se vršila hemijska obrada, štavljanje, farbanje kože, istovar, dopremanje sirovina, tako da je to posljedica starog zagađenja. A na e, livadi, što je nas veoma iznenadilo, na zapadnoj obali jezera Palić, koji smo odebrali kao zonu za odmor i rekreaciju, misleći da je zaštićen od mm -hmm. antropogenog uticaja, našli smo visok sadržaj žive. Pretpostavljamo da je to posljedica upotrebe sredstava za zaštitu bilja, fungicida koji su na bazi žive ili sredstava za suzbijanje korovskih vrsta. Na ostalim lokalitetima koncentracije svih parametara koje smo mi ispitivali su bile u skladu očekivanih, a ništa od ovih praktično vrednosti ne zakteva sprovođenje mera sanacije i remedijacije. Znači, to je tih deset lokaliteta na kojima smo vršili ispitivanje kvaliteta zemljišta. Znači, onako laički rečeno, zemljište je zagađeno, ali nije pa na veliko zagađenje. Mestima, da, da, da. da. Na, nije veliko zagađenje. O, to je ono što smo radili tokom ove godine ispitivanja. Gospodje Mitrović, da li terasu i arhu centru se možda javljaju građani e, po pitanju zagađenja? E, se ne mislim konkretno samo da. na ovaj slučaj. Da. Evo, više od godinu i po dana Arhus centar radi i mogu vam reći da ne samo što nam se javljaju telefonom, nego i dolaze kod nas u Arhus centar. Ono što naglašavam i kroz spotove smo mi to i obavještavali građani, jeste da mi ne možemo rješavati ekološki problem, ali ih upućujemo na one koji, ima je to posao i obaveza. Znači, otprilike mi sarađujemo sa kontakt centrum 024 ili ne sarađujemo kako god hoćete, jer upućujemo naše građane na njih. I vrlo često se dešava da se ne riješi slučaj, a napišu tamo na web strani grada Subotice da je slučaj riješen. Znači tu imamo malo, kako da vam kažem, nekih ekoloških problema. Vrlo oni misle riješeno da su prosledili nadležnim. E, međutim, to nije riješen slučaj. Riješen je kad je riješen, odnosno kada tog ekološkog problema nema više. Ja se nadam da ćemo uskoro upriličiti sastanak sa čelnicima i kontakt centra 024 i sa komunalnom inspekcijom i sa ekološkom inspekcijom. Da se dogovorimo malo oko te saradnje jer je veoma važno da da mi sarađujemo dobro i onda ćemo moći i e, građaninu da damo e, e, način rješavanja njegovog ekološkog e, problema. Ono što će Arhus centar e, uraditi do kraja godine to je da ćemo upriličiti e, jedan seminar upravo za predstavnike e, i inspekcije i komunalne policije da ih malo upoznamo i sa Arhuskom konvencijom, da uh, ih upoznamo sa radom Arhus centra i da uh, na taj način uh, uspostavimo uh, kontakt, znači uh, građanin, Arhus centar, uh, lokalna samouprava, oni na neki način i predstavljaju lokalnu samoupravu. Ono što bih uh, ja stvarno željela da se iz cijelog ovog slučaja izvuče uh, poenta, to je šta će i sutra u sličnoj ili istoj situaciji građanin da uradi. Znači, mene to interesuje. Broj telefona, da ne zove MUP, da ne zove uh, vatrogasce, uh, inspekciju, regionalnu deponiju, oh, pardon, ovaj, regionalni arvus centor, pa u krajnjem slučaju deponiju i čistoće. Znači, oni je, zovu uh, sve do čijeg broja telefona dođu. U ovakvim vanrednim situacijama valjalo bi da se građani informišu koji je to broj telefona na koji će oni da zovu. Apsolutno se slažem. Mislim da bi ovo trebalo da bude nauk za buduće. Znači, Subotica se nalazi na takvom mestu da postoji mogućnost nestretnih situacija ili akcidenata. Blizu je željeznica, autoput, saobraćaj ide kroz grad, postoji industrija. Znači, stvarno postoji mogućnost da dođe do nekog akcidenta. U tom slučaju neophodno je imati dobru organizaciju, znati kome se javiti, ko što treba da predozme, na koji način sebe da zaštiti i da što pre bude problem saniran. I mislim da tu ovaj gradski štab, novoformirani, treba dosta toga da uradi. Pa formirali su se, pa verovatno će i da urade. A da vas pitam, sa kojim ekološkim problemima su vam se građani javljali? Pa različiti su, stvarno. od čega ima drv... najviše? Pa znate šta, najviše je bilo sad preko ljeta, naravno, ambrozija, ali je i u pitanju, na primjer, drvo koje je U, dolazi do ovih uh, žica ili telefonski ili nekih drugih ili je to uh, igralište ili je to uh, problem sa odvoženjem pjeska. Mislim, to je opet uh, jedan problem koji ja ne znam, ja ne mogu reći uh, mjesecima godinama, nego vijekovima se rješava u, u Subotici. Uh, problemi, dobro, naravno da zovu i obuhvataju neke druge ovaj, oblasti koje ne potpadaju pod zaštitu životne sredine i komunalne djelatnosti. Ali ono što po meni je veoma važno, to da kontakt centar ima isto tako dobru saradnju sa onima koji trebaju da rješavaju probleme. Ili, kao što sam vidjela, upravo malo časa malo listala po kontakt centru i vidim da se javljaju i za igrališta i mm -hmm. klupe se odnose i to javljaju naši avaj, građani. I to je posebna tema. Ja, kad sam se vraćala sad sa odmora i onako ulazim u Suboticu, toliko je grafita, toliko je ra razvaljenih ovih korpi za otpadke. Ja ne znam stvarno šta se sa nama dešava. Mislim, ne možemo mi ni samo obnavljati u krajnjem slučaju i te kante i, i avaj, klupe i uh, grafite uh, krečiti. Mislim da tu treba malo i veća edukacija tih mladih. Uh, da vidimo drugi kako su riješili taj problem. Uh, Prijateljica je bila u uh, Berlinu. Riješio su tako problem što su uh, dali da... Uh, Ispješu se pravi grafiti, znači oni ljepi, da se mladi uh, dokažu umjetnici. Pratično, murale su pravi. Ili su uh, jednostavno š, ovaj, onako šarenilo neko davali. Evo, ovo što je Cekor uh, u Arsenije Čarnovića postavio dva reciklazna centra, ponovo su ovaj, ona, dva objekta u stvari, Aha. ponovo su počeli da ih uh, šaraju. Ne znam, uh, je, nešto se dešava sa svima nama. Koliko god mi pričali i oko zaštite životne sredine, mislim da se po, od obdaništa, pre, odnosno preškolskog i školskog uzrasta, treba mnogo više uraditi na edukaciji i jednostavno da te generacije koje dolaze budu ekološki svjesni i vaspitanji. Toko maja, ako se ne varam, Zavod za javno zdravlje je vršio uzorkovanje kvaliteta jezera Palić i Ludaš. Pa da li nam možete reći kakva je situacija? A, mislite na kvalitet vode generalno Palića i Ludaša pa, sam, ili... Pa mislim prvo za kvalitet vode, a onda za izmuljavanje, izmuljavanje kada dobro. je postavljen onaj brodić koji se da, šetao da, da. po jezeru. Mi smo posljednji uzorak uzeli 17. septembra. Tada smo vršili posljednje uzorkovanje. Opet u skladu sa, sa ugovorom o monitoringu radimo Palić na četiri lokaliteta, kanal između Palića i Ludoša, jezero Ludoš na četiri lokaliteta. Mogu reći da ja otkako radim u zavodu ne pamtim da je bio tako nizak vodostaj. Znači veoma mala količina vode oba jezera e, i također i u kanalu, da ono što je opšti utisak da je u jezero Ludoš neverovatno nizak vodostaj, znači na lokalitetima gde mi redovno vršimo uzorkovanje, e, ima 5 cm ili 10 cm vode, e, voda je gusta, puna algi, ima visoku pH vrednost i palić i Ludoš. ludaš veliku količinu nutrijena, to govorimo o četvrtom sektoru jezera, jer htjela bi još jednom da naglasim da je kvalitet vode prvog sektora jezera mnogo bolji nego kvalitet vode u četvrtom sektoru, što je opet rezultat dobrog rada uređaja za prečišćavanje i toga što su te lagune, neposredno znači nakon prečistača, očišćene od mulja, tako da je To je još 2009. odnosno to je čini mi se još 2008. rađeno čišćenje, a 2009. je krenuo sa radom novi urođaj za prečišćavanje. Voda je bogata nutrijentima, organskim materijama, sve kao i ranih godina praktično, nema nekog značajnijeg. Nešto su možda bolje vrednosti što se nutrijenata tiče nego prethodne godine, ali to veoma sporo ide, to popoljušanje u četvrtom sektoru jezera. A što se samog izmoljivanja tiče, znači to je bilo probno izmoljivanje. Rađeno je vrlo kratko. Rezultate smo dostavili nadležnim institucijama, znači gradskoj upravi. Postupak izmoljivanja je obavljen u tri ciklusa sa kratkim trajanjem, nekih dva sata po dva sata i to je 10., 15. i 17. maja. Za to vreme nije primećeno, za... znači ono što je bilo bitno, izmoljivanje je rađeno probno u skladu sa preporukama za veliko izmoljivanje na osnovu projekta Instituta Jaroslav Černi. Ono na što smo mi za vreme uzrkovanja obratili pažnju, to je bilo sve ono što su praktično Iz Instituta, stručnjaci Instituta Jaroslav Čerdin naveli da je, da može biti opasno ili na što treba obratiti pažnju. Znači nije bilo primetno značajno zamućenje u blizini tog levka ili kako su oni nazvali strele okay. a, preko koje je vršeno a, isisavanje, usisavanje mulja i a, u ta tri ciklusa ono što što smo mi primetili što što je bilo nepovoljno da tako kažem, što je jako loš odnos bio čvrsto tečno. Znači, u, tom, u toj suspenziji je bilo jako malo čvrste faze, što znači da, da ogromna količina e, treba da se transportuje i ogromna količina suspenzije treba negde da, da bude primljena. Ovde je bilo, e, znači, suspenzija se transportovala u deo e, bivšeg odušnog kanala, ali kažem to su relativno male, konce, male količine bile a sadržaj suspenzije je bilo bio, odnosno čvrste faze, 300 ml na litar ili čak do 20 ml na litar, što je veoma malo. Znači, jako malo čvrste faze u toj uh, suspenziji. Značajne, što se parametra ispitivanja tiče, nismo primetili neke potencijalne štetnosti, da tako kažem, sve je bilo u skladu očekivanih vrednosti. pH vrednost suspenzije je bila nešto niža nego što je pH vrednost jezerske vode, ali to je za očekivati pošto uh, dislokacija toga mulja praktično uh, pomera i uh, kiselost, odnosno baznost sredine. I možda da ja iskoristim ovu priliku i da najavim. Uskoro bi trebali da imamo a, sastanak u lokalnom samoupravi kod gospodine Čengirija. A, vezano za izradu jednog a, većeg projekta u kojem bi bili uključeni a, i javno preduzeće Palić Ludaš i a, Park Palić, a, otvoreni univerzitet, udruženje a, Teras. A, i a, To je Projekat, ajde da, da tako kažem, koji je, čija ideja je došla nakon one prezentacije kada ste svi vi bili u mm -hmm. uh, Njemačkoj. I uh, gospodin Mišel Roman, Roman uh, hidrobiolog koji će još godinu dana da bude u uh, preduzeću Park uh, Valić ili dvije tim bolje, uh, razgovarali smo da se uradi jedan veliki projekat uh, koji bi u stvari pokrenuo nešto prije nego što se uradi ta izmuljivanje ili sanacija veća jezera za koje treba da se sačekaju sresla. Što je ono što može da se uradi? To je podizanje zelenog pojasa oko jezera. Kad kažem jezera, to mislim na ova upravo to za, zaštitne zone. Uvođenje organske poljoprivrede u ta područja. Znači, Ali treba to je da bio se urade... i projekat pre nekoliko godina, ako se da, ne varam. Da, to je bio uh, za organsku poljoprivredu. U 2006. godine mi smo tada uradili znači, pilot projekat, uh -huh. da tako kažem. Imali smo jednu farmu uh, gdje smo uh, organsku uh, organsko jabuku ovaj, uzgajali. Znači, pokušali smo da dođemo do uh, poljoprivrednika. Međutim, sada su se stekli uh, bolji uslovi, da tako kažem, zato što među vremenu su se dobila uh, sredstva, odnosno subvencije za razvoj organske poljoprivrede. I, uh, ali mi ne znamo uh, koji su to poljoprivrednici, koji su to uh, farme. Znači, kroz taj projekat bi se trebao napraviti jedan katastar uh, da, da, to, poljoprivrednika, to je čija su zemljišta, odnosno poljoprivredna dobra u tom području. Onda bi trebali da izlobiramo i kod Republike, to je bio još prije predlog sa Zavodom za zaštitu prirode, da se ta, ti farmeri dodatno subvencionišu, da se uradi njih, edukacija njihova, znači prelazak taj na organsku poljoprivredu, ali na neki način da se pokuša Do, ovaj, obezbijediti i tržište. Znači, na taj način, na jedan kompleksan i možemo način da, ajde da tako kažemo, ne mogu, ne znam koju riječ da upotrebim, da ne kažem natjeramo poljoprivrednika da pređe na organsku poljoprivredu. On i sad bi morao da se bavi da li to biodinamička proizvodnja ili neka druga, a ne konvencionalna. Jer je to po raznim odlukama, pravilnicima i zakonima. Jer je u blizini zaštićena zona. Jeste. Isto tako smo u razgovoru sa gospodinom Mišelom dogovorili se da uh, u priličima, vi ste išli u, u, u Njemačku, a sada da njihovi uh, stručnjaci dođu ovdje kod nas u Suboticu da se upoznaju sa jezerom i da uh, na licu mjesta ka kažu neko svoje mišljenje. Tokom ove emisije imali smo priliku da čujemo svašta. Ja sam stekla utisak da Subotica nije tako lep i zelen grad kako ljudi pričaju, nego da smo izuzetno zagađeni što se tiče zemljišta, dobro za jezero Palička. E teško što je to reći zama. baš da smo izuzetno zagađeni. Ali ja to ne bih potpisala da smo iznad izuzetno... Iznad proseka? Ne, ne, znam, ne znam to da kažem da li smo izuzetno zagađeni, ali da sigurno ima potencijalnih izvora i očekivanja tog zagađenja. Neka velika ispitivanja. Recimo, rađeno ispitivanje pre par godina kompleksno jedno ispitivanje na teritoriji bivše fabrike Zorka, ne znam da li je išta preduzeto povodom a, tih preporuka, to je Gradski zavod za, za javno zdravlje Beograd radio, a mi smo jedan deo ispitivanja samo radili, tako da bi bilo interesantno znati da li je na toj lokaciji nešto preduzeto u skladu sa tim preporukama i, i tim izveštajima. Ali da li smo baš tako jako zagađeni grad, Pa možemo reći da imamo te crne tačke u gradu, pa ali, ali da nije veliko sigurno. zagađenje. Mislim pa čisto nije da bi gledalci znali, jer ipak smo mi tu sigurno. čuli i arsen, i živa, i Kadmijum, i uh, cink, i hrom, i da, da sada ne nabrem u čemu smo sve govorili. To deluje sve jako ovaj, opasno i, i loše, ali to je ipak tačkasto i, i, i povremeno. Ali Tako bi se da, trebalo da, sanirati. Mislim. Da, u svakom slučaju, ali mislim da nije, ne možemo plašiti ljude i reći da je to ne znam koliko opasno. Sigurno treba voditi računa na izvoru, znači sprečiti zagađenje, a ova stara zagađenje što presanirati. Evo i polako se bližimo kraju emisije, pa da li imate nešto da dodate što mislite da je bitno da gledalci znaju, a da ja vas nisam pitala, gospođa Lompar? Pa ne znam šta bi dopunilo. Eventualno mislim da, da smo pretresli malo stanje životne sredine. E, ono što, što možda bi trebalo reći da, da što se tiče aerozagađenja nismo tako loši, ali s druge strane mislim da je šteta što nemam automatsku mernu stanicu koja je ovde pre par godina postavljena i nije u funkciji, tako da je to jedan od možda koraka vidjeti šta sa tim. Da li, da li postoji mogućnost da se ono osposobi? Gospodin Mitrovic? Pa, ja mogu da kažem da je Subotica naša stvarno lijep grad, ali e, meni fali ta živost, nekako taj, e, da se mnogo toga treba što brže uraditi. Mi u nevladinom sektoru stvarno imamo puno ideja. Sad da vam ne nabrajam i fantastičnu ideju vezano za Žarko Zrenjan školu koja ima farmu. Na, tom, na toj farmi i tekako može da se osmisli uzgajanje organskog začinskog bilja, da se kroz različite projekte donacije dobiju i sušare, da se tu djeca zaposle, odnosno mladi koji mogu da rade, i na taj način imamo i zaštitu životne sredine i zapošljavanje mladih. To je ta zelena ekonomija. Ja ću da vaše gledalce obavestim da bio fest koji se održava od 30. do oktobra do 2. novembra upravo će imati temu zelene ekonomije. Ja bih voljela da zajedno sa lokalnom samoupravom pretresemo sve te ideje i projekte na koji način bi se kroz zelenu ekonomiju došlo do povećanja broja radnih mjesta. Vjerujte, u Rio de Janeiro, kada je naša zemlja predstavila studiju o zelenoj ekonomiji, Jedna od tri uh, oblasti je upravo uh, organska poljoprivreda. Ideja udruženja Teras jeste da po ugledu na uh, Beograd, gdje postoji zeleni prsten, uh, i mi u Subotici dobijemo uh, organski prsten. Ja smatram uh, i definitivno se pokazuje sve više i više da je organska poljoprivreda stvarno budućnost ne samo naše uh, države, nego i Subotice. Sve su te ideje koje uh, Ja se stvarno nadam da bi u nekoj doglednoj budućnosti, ali u stvarno jednu e, dobru saradnju sa lokalnom samopravom i te kako mogu da se ostvari. Hvala što ste bile gošće i u Eko Televizije i emisiji Lice Subotice. Hvala i vama. Poštovani gledajuci, došli smo i do kraja još jednog druženja u okviru naše emisije Lice Subotice. Zagađeno je zemljište, njeseropalić, ali ta zagađenja nisu toliko alarmantna i strašna. Budite uz nas i mislite ekologično.